U 18. zadnjem kolu premijer futsal lige BiH Kaskada je bila domaćin ekipi Brotnja iz Čitluka. U utakmici od čijeg je ishoda i od rezultata nekih drugih utakmica ovisi ostanak Kaskade u elitnom malonogometnom takmičenju naše države. Kaskada je uspjela pobijediti sa 5:4 i sačuvati premijer ligaški status. Kaskada dolazi u vodstvo 2:0, Brotnja smanjuje na 2:2. Kaskada ponovno povećava na 4:2, što je bio rezultat prvog poluvremena. U drugom poluvremenu Kaskada povećava na 5:2. Gosti prave pritisak i smanjuju na 5:3 i konačnih 5:4. Zanimljiva se situacija desila na kraju prvenstva. Čak 4 ekipe su sezonu završile sa istim brojem bodova, po 19. To su Kaskada, Zrinski, Policajac i Sloga. U mini tabeli između ova 4 tima, Zrinski ima najslabiji omjer i Zrinski, uprkos pobjedi protiv Sloge od 6:4, ispada iz lige zajedno sa ekipom Seljaka iz Livna. Što se tiče Kaskade, igra iz ove sezone se u narednoj nikako ne smije ponoviti. Sačuvan je premijer ligaški status i to je u ovom momentu najvažnije.